Mali bazen sportskog centra Ljubomir Ivanović Gedža uskoro će dobiti novi izgled. Radove na rekonstrukciji kompleksa bazena obišao je predsjednik gradske opštine Mladenovac sa saradnicima. Vidite da radovi teku po predviđenoj dinamici, negde smo na polovini radova, izrazio bi svoje zadovoljstvo kvalitetom radova. Vidite da je urađena ova infrastruktura u smislu same elektrike, znači cevi, za sada urađene su pločice, ono što predstoji to je sređivanje krova i sređivanje energetske komore koja će grejati mali bazen. Prema rečima direktora sportskog centra, nakon rekonstrukcije u planu je da bazen radi 24 sata. Tu se predviđa rekonstrukcija krova i rekonstrukcija parketa novog, koji će biti savremen i moći će na tom parketu da se organizuju i međunarodna takmičenja. Prema rečima predsjednika opštine, u planu je rekonstrukcija velike sportske hale. Za taj projekat će ustanova sporta konkurisati kod Ministarstva omladine i sporta. Naročito da radi ono što smo zamislili, a to je pre svega da vratimo čas fizičkog kao plivanje, znači dva puta nedeljno, to bi bilo dobro za djece od prvog do četvrtog razreda. Uveče ćemo raditi sa školama plivanja i naprednog i osnovnog, znači rekreacija, djeca iz ustanove za ometene u razvoju, znači penzioneri, rekreativci, ponudit ćemo naravno teretana, sauna, mali bazen, taj program, masažu eventualno, imamo prostoriju koju sređujemo i za te stvari, tako da to bi trebalo da radi i da zarađuje, osim da vrati sve ovo što je uloženo. Ukoliko radovi budu tekli po planu, bazen sportskog centra Ljubomir Ivanović Gedža će biti otvoren za dva meseca, istakao je predsjednik opštine.